Dobroveče. Počinju vesti radio i televizije Stara Pazova. Plan rasta za Zapadni Balkan omogućit će nam da dodatno koristimo bližu saradnju unutar samog regiona i sa Evropskom unijom, kaže predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, koji je učestvovao na regionalnom samitu o planu rasta i ekonomskog približavanja u Tirani. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je da će u Beogradu biti formiran tim kojim će najverovatnije rukovoditi ministar financija Siniša Mali i svakog dana njega i predsjednika vlade izveštavati o tome kako i na koji način se napreduje u realizaciji tog plana. Povodom izjave Evropskog komesara za proširenje Olivera Varheija da će zemlje Zapadnog Balkana, zahvaljujući planu rasta, udvostručiti privredu, Vučić je rekao da će Srbija u narednih 10 godina svakako da udvostruči privredu, odnosno da smatra da će Srbija imati 140 ili 150 milijardi BDP-a. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović i Zoran Ivelja, direktor filijale Stara Pazova DDO osiguranja, danas su u parku na trgu Dušana Ivančevića i kod nadvožnjaka prema Golubincima zasadili prve sadnice stabala, koje je opštini u vrednosti od 500.000 dinara donirala pomenuta kompanija. DDO kao društveno odgovorna kompanija pre godinu dana započela je akciju Za šumu u tvom kraju, osmišljenu kao produktivnu u brizi za zelenije i zdravije okruženje u kome živimo i sprovodi se po celoj Srbiji. A Stara Pazova je jedna u nizu gradova koji su ušli u ovaj projekat, naglasio je direktor Ivelja. Opština Stara Pazova prepoznaje koliko je bitno očuvanje životne sredine i ovo je samo jedna u nizu akcija ozelenjavanja, rekao je predsednik Đorđe Radinović, zahvalivši se na donaciji. Nove sadnice biće raspoređene na još nekoliko lokacija, a opština Stara Pazova će sa javnom komunalnim preduzećem Čistoća nastaviti sa ozelenjavanjem postojećih i stvaranjem novih zelenih površina i parkova. Rang lista penzionera koji ispunjavaju uslove za odlazak na besplatnu banjsku rehabilitaciju objavljuje se sutra, a prigovori se mogu podneti nadležnoj komisiji u roku od 5 radnih dana, dakle od 4. do 8. marta. Konačna rang lista će biti objavljena 14. marta, nakon čega će uslediti i prvi pozivi korisnicima za upućivanje na oporavak. Pravo na banjski oporavak o trošku fonda PIO u trajanju od 10 dana imaju korisnici i starosni, prevremenih starosnih, invalidskih i porodičnih penzija sa primanjima do 39.850 dinara. Saobraćeni policajci oduzeli su 11 vozila od počinilaca težih prekršaja za svega nedelju dana koliko se primenjuje ta mera, saopštio je MUP. Tri vozila oduzeta su u Šapcu, dva u Beogradu i po jedno vozilo na teritoriji policijskih uprava u Valjevu, Vranju, Jagodini, Kraljevu, Leskovcu i Novom Pazaru. Kako navodi MUP, u najvećem broju slučajeva osnov za oduzimanje vozila bili su prekršaji upravljanja vozilom bez vozačke dozvole, koja je prethodno oduzeta zbog kaznenih poena, kao i prekršaj načinjeni za vreme trajanja zaštitne mere zabrane upravljanja motornim vozilom. MUP ističe da su četiri učinioca prekršaja bili mlađi od 22 godine, uključujući jednu maloletnu osobu. Direktorka Fonda za zdravstveno osiguranje Sanja Radojević-Škodrić izjavila je danas da se budžet za retke bolesti drastično povećava iz godine u godinu, a da će do 2027. godine iznos koji se izdvaja za ova heterogena oboljenja biti uvećan za čak 200 miliona evra. Radojević-Škodrić istakla je na konferenciji "Često pomislim na tebe", koja je upriličena povodom Dana retkih bolesti, da će, nažalost, terapiju moći da primi samo 5% obolelih od retkih bolesti, jer za 95% njih ne postoji lek. Oko 4000 ljudi u Srbiji slavi rođendan svake prestupne godine 29. februara, kaže matematičar Luka Stanković. On je dodao da je verovatnoća da se neko rodi baš tog datuma veoma mala, ali lako izračunljiva. Prema njegovim rečima, najpreciznija moguća računica rekla bi da je izraženo u procentima verovatnoća da se rodite 29. februara neke godine tek 0,07%. Ljudi rođeni 29. februara će naredni rođendan moći da slave 2028. godine, koja je naredna prestupna.
Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove iz godine u godinu sve više napreduju. Lane su osvojile titulu prvaka države, a ove sezone već se diče sa dva trofeja, Superkupom i Kupom Srbije. Uz to, devojke su blistale i u Kupu Cev i u Ligi šampiona. Iako su sva ova dostignuća, uspesi i pehari najveća priznanja i dokaz da je klub na pravom putu, uvek je lepo kada za to stigne još jedna potvrda, pa je tako priznanje za najbolji sportski kolektiv u Sremu po izboru sremskih novina pripalo upravo staropazovačkom timu, a priznanje za najboljeg trenera, strategu ove ekipe Jovi Cakoviću. Višegodišnji period profesionalnog bavljenja sportom i posvećenosti odbojci od najmlađih dana u slučaju Branke Tice dao je očekivane i zaslužene rezultate i upravo je njoj, uspešnom primaču Jedinstva, pripalo priznanje za drugog najboljeg sportistu Srema. Sutra umereno do potpuno oblačno i toplo, mestimično sa slabom kratkotrajnom kišom ili pljuskom. Najniža temperatura od 7 do 11, najviša dnevna od 14 do 19 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri.